U posljednjih nekoliko godina stopa mortaliteta je u stalnom porastu u odnosu na stopu nataliteta. Sasvim je jasno da je u Bosni i Hercegovini ključni razlog za pad nataliteta loša ekonomska situacija u zemlji, zbog čega se mladi bračni parovi sve manje odlučuju na sklapanje brakova. Taj problem je evidentan i u svim normalnim državama bi bilo zaočekivati da država počne nešto konkretno raditi da se stanje popravi, to jest država bi trebala ponuditi rješenja koja bi uticala na stimulisanje rađanja, a samim tim i na stimulisanje mladih za zasnivanje porodice. Uprkos navedenom, naše političke elite ne poduzimaju ništa na iznalaženju rješenja da se ovaj negativni trend zaustavi. Naprotiv, naša država svojim rješenjima radi samo na destimulisanju rađanja. Pored loše ekonomske situacije, na pad nataliteta dodatno još utiče izuzetno loš položaj porodilja i trudnica. Prava porodilja i trudnica, iako deklarativno postoji, kao i cjelokupan njihov tretman od začeća pa do poroda, su na izuzetno niskom nivou. Kao prvo, mislim na uslove koji vladaju u našim domovima zdravlja i u porodilištima, te jedan izuzetno površan pristup prema trudnicama od strane kompletnog medicinskog osoblja. Zatim, na zakonska rješenja koja se odnose na žene, kako one koje su u radnom odnosu, tako i one žene koje nisu u radnom odnosu. Naime, raspodjelom budžetskih sredstava, koja nisu u skladu sa odgovornim budžetiranjem, izuzetno su ugrožene porodilje i trudnice, koje prema zakonima na entitetskim i kantonalnim nivoima imaju pravo na naknadu za vrijeme porodiljskog odsustva, bez obzira da li su zaposlene ili ne. Kako bi skrenuli pažnju na neophodni proces gender senzibilizacije budžeta u Bosni i Hercegovini, Udruženje Vesta i Udružene žene su izabrale ovu vrlo ranjivu grupu krajnjih korisnica kako bi analizirali i dokazali uticaj raspodjele budžetskih sredstava na ovaj dio populacije. Znači, radi se približno o 32.000 do 35.000 porodilja i trudnica u Bosni i Hercegovini kao krajnjih korisnica projekta. Na osnovu zvaničnih podataka Agencije za statistiku i procijenjenih godišnjih porođaja, predviđa se da se svake godine upravo ovaj broj porodilja treba ostvariti pravo na naknadu. Nažalost, značajan broj porodilja ne uspije ostvariti ovo pravo, upravo zbog nedostatka sredstava u budžetima koji nisu radno odgovorni. Zakon o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodice sa djecom Federacije Bosne i Hercegovine o članu 89 ženama priznaje određena prava, kao što su, na primjer, novčana pomoć za vrijeme trudnoće i porođaja žene i majke koja nije u radnom odnosu, jednokratna pomoć za opremu novorođenog djeteta, pomoć u prehrani djeteta do 6 mjeseci i dodatna ishrana za majke dojilje, posebni psihosocijalni tretman bračnih drugova koji žele djecu, trudnice i tako dalje. Međutim, njegova implementacija je upitna i ista često puta zavisi od stanja budžeta, odnosno da li u budžetu ima dovoljno sredstava. Prema sadašnjoj zakonskoj legislativi koja reguliše ovu oblast, žena koja se odluči na porođaj, a nalazi se u radnom odnosu, ima pravo na naknadu u iznosu od 80% posljednjih 6 zarađenih plaća. Govorim striktno o Zeničko-Dobojskom kantonu, jer je član 93 zakon o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodica sa djecom Federacije Bosne i Hercegovine, kojim je regulisano pravo na naknadu umjesto plaće, također omogućio kantonima da ovu naknadu, odnosno procent, uređuju po svom nahođenju, pa je ista različita od kantona do kantona. Da stvar bude gora, naše kantonalne vlasti, umjesto da se bore da se i ovaj procenat podigne na 100%, odlučili su da u skladu sa zakonom o izvršenju budžeta Zeničko-Dobojskog kantona za 2013. godinu donesu uputstvo kojim se od utvrđenog iznosa odbija dodatnih 10% uz obrazloženje da u budžetu nema para. Dakle, na ovaj način se u državi za čovjeka i državi socijalne pravde pobeđuje beznađe i stimuliše rađanje. Žalosno je da se država i neki vlastodržci ne libe da i na ovoj kategoriji štede, bez obzira na silna obećanja da ove ili slične kategorije stanovništva neće biti predmetom budžetskih ušteda. Žene trudnice koje nisu u radnom odnosu već odavno ne ostvaruju propisana prava ili to ostvaruju u nekoj manjoj mjeri u zavisnosti od kantona do kantona.